Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Misija Evropske unije za vladavinu prava na Kosovu EULEX saopštila je danas da je bezbednosna situacija na severu Kosova i Metohije mirna, ali i dalje krhka, kao i da ta misija ostaje na oprezu i pažljivo prati sva dešavanja koja utiču na bezbednost Kosova, kao i na bezbednost svih zajednica na Kosovu i Metohiji. Na pitanje o povlačenju 25% pripadnika takozvane kosovske policije iz opština na severu Kosova i Metohije, EULEX navodi da bi u skladu sa dogovorenim koracima Priština trebalo da redovno sprovodi zajedničke bezbednosne procene sa EULEX-om i SAHFOR-om kako bi se procenila mogućnost daljeg smanjenja prisustva policije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa ministrom spoljnih poslova Bolivarske republike Venecuele Ivanom Hilom Pintom i zahvalio na poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije i podršci u dobijanju organizacije EXPO 2027. Srbija i Venecuela su istinski prijatelji. Srećan sam što sam ugostio Ivana Hil Pinta. Hvala na poštovanju teritorijalnog integriteta Srbije i podršci u dobijanju EXPO 2027. Naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV uz fotografije sa sastanka. Naplatna stanica u Staroj Pazovi je jedna od najfrekventnijih u Srbiji tokom čitave godine, a pogotovo leti u vreme godišnjih odmora. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije dobili smo informacije o tome koliko je vozila prošlo kroz nju samo od početka ovog meseca. U periodu od 1. do 13. jula kroz naplatnu stanicu Stara Pazova prošlo je više od 500.000 vozila, tačnije 531.998 vozila. Od pomenutog broja u smeru ka Subotici je prošlo 236.759 vozila, dok je u smeru ka Beogradu prošlo 295.239 vozila. Obzirom da je Staropazovačka naplatna stanica nedavno rekonstruisana, te su kapaciteti znatno prošireni i postala jedna od najvećih u zemlji, u odnosu na isti period prošle godine, beleži se povećanje saobraćaja za 12,20%. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije napominju da ni na jednoj naplatnoj stanici u Republici Srbiji nije bilo zadržavanja vozila. Maksimalna maloprodajna cena evrodizela biće viša u narednih 7 dana za 3 dinara i iznosiće 186 dinara za litar, dok će benzin poskupeti za 2 i koštaće 178 dinara. Vlada je produžila uredbu o ograničenju cena naftnih derivata do kraja jula. Javno preduzeće Srbija šume uputilo je apel građanima da zaštite šume od požara. S obzirom na pojavu izrazito sušnog perioda, kao i na najavu nadolazećeg toplotnog talasa, neophodno je da svi posebnu pažnju posvetimo opasnosti od pojave šumskih požara, ističe javno preduzeće Srbija šume u saopštenju i moli sve da se u prirodi ponašaju odgovorno i savesno. Javno preduzeće Srbija šume apeluje na građane da ne lože vatru u blizini šume, ne bacaju opuške, kao i da ne pale korov, biljni i drugi materijal na poljoprivrednom zemljištu. Republički fond za zdravstveno osiguranje će od septembra omogućiti obavezni skrining, genetsku analizu iz krvi bebe na spinalnu mišićnu atrofiju, što znači da će se o trošku države sprovoditi kod svih novorođenih beba u svim porodilištima u Srbiji. Cilj i značaj ovog obaveznog skrininga je da se što ranije otkriju novi slučajevi, odnosno postavi dijagnoza kako bi bebe u najranijoj fazi bolesti dobile terapiju, a to je od suštinskog značaja za efekte lečenja i usporavanje napredovanja bolesti. Prema podacima Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, imajući u vidu broj beba koji se godišnje rodi u Srbiji, za ovaj novi neonatalni skrining država će izdvojiti oko 62 miliona dinara godišnje.
U oazi Golubinci, zajednici za pomoć osobama sa smetnjama u razvoju, u toku je drugi međunarodni kamp koji je okupio mlade volontere iz Španije, Kine, Italije i iz Srbije. Završava se u nedelju, a učesnici su se zajedno sa korisnicima udruženja Živimo zajedno uključivali u svakodnevne poslove na imanju od okopavanja i zalivanja bašte do odvajanja plastične ambalaže. Projekat koji traje dve nedelje podržalo je Ministarstvo za turizam i oblast, a partneri su mladi istraživači Srbije. Akcenat projekta je na internacionalnoj saradnji, upoznavanju i inkluziji osoba sa smetnjama u razvoju, naglasio je Miroslav Borzaški, kamp lider iz Subotice. Ekologija je važan segment u njihovoj zajednici, dodao je Dejan Kozić, predsednik Udruženja građana Živimo zajedno, i u prikupljanju plastične ambalaže učestvuje skoro celo selo. Svi se slažu da je ovo jedno lepo i korisno iskustvo za sve. Pored svakodnevnih obaveza, bilo je vremena i za šetnju, upoznavanje kulture i gastronomije ovog kraja i naravno za odmor uz razgovore i muziku. Veliki pljusak praćen jakim vetrom zahvatio je noćas i područje Staropazovačke opštine, ali na sreću nije napravio štetu na poljoprivrednim usevima. Padavine su bile lokalnog karaktera i najviše kiše, čak 23 litre po kvadratu, napadalo je u Surduku, u Starim Banovcima 10, u Golubincima 8, koliko i u Vojki, u Staroj Pazovi 7, a u Novoj Pazovi samo 5 litara. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Vetar slab istočni i jugoistočni. Najniža jutarnja temperatura od 17 do 20, najviša dnevna od 33 do 36 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod Srbije objavio je upozorenje za područje Srbije na visoke temperature tokom druge dekade jula sa dnevnim maksimumom od 35 do 40 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!